Prvi sneg koji je prekrio oranice u Sremu dobro će doći ozimim usevima, kažu poljoprivredni stručnjaci. Iako je snežni pokrivač tek par santimetara visok, dovoljno je da zaštiti pšenicu od niskih temperatura i vetrova. Stanje pšenice na svim parcelama što se tiče opštine Šid, pšenica nije u istoj fazi razvoja, odnosno jesen što se tiče vremenskih uslova za setu pšenice, oni su odnosno prošle godine, prethodne jeseni bili su dosta nepovoljni za setu, pre svega u prvim rokovima setve gdje je zemljište bilo isušeno sa nedovoljno vlage. Pšenici je bilo otežano klijanje i nicanje, a u narednom periodu jesen je znamo kakva je bila, znači kišovita. Bila je taj površni zemljišni sloj bio je raskvašen, jako je bilo teško da se zemljište pripremi, tako da ni sve površine koje su bile planirane nisu posijane iz tih razloga. Stoga i faze razvoja pšenice nisu jednake, pa svakako da ove pšenice, kao što vidimo ovu parcelu, vidimo da je pšenica lepo se razvila i taman je ušla, znači ovaj period zimskog mirovanja, razvijena i pripremljena za te niske temperature koje nas očekuju u ovom narednom periodu prema vremenskim prognozama, znači gdje će temperature ići narednih dana, tako se predviđa između 10 pa čak i do minus 12-13 stepeni, tako da svakako ovaj snežni pokrivač pšenicama će dobro doći da je zaštiti od tih, da kažemo, niskih temperatura, a pogotovo ako bude i vetra, hladni vetrovi, niske temperature nepovoljno delovat će, znači može doći do izmrzavanja, pogotovo onih pšenica koje su u nekim početnim fazama razvoja takih, znači useva ima dosta na teritoriju opštine Šid. S druge strane, tu je uljana repica isto koja će jako dobro doći, snežni pokrivač, svakako ječmovi i tritikale. Tako da svakako znači poljoprivredni proizvođač, da kažem, možemo biti zadovoljni ovim prvim snegom, a svakako i kapacitet vlage na parcelama, sneg će dobro doći da se ta vlaga zadrži i ostane na tim površici, da kažem, posle da se spusti u dublje slojeve zemljišta. Za naredni period znači svakako da ovaj sneg odgovara i da će pogodovati, znači da pšenica bude zaštićena. Stručnjaci preporučuju poljoprivrednicima da u periodu otopljavanja obiđu svoje parcele i izvrše zaštitu od glodara. Već krajem januara i tokom februara trebalo bi da se izvrši prihrana pšenice azotnim đubrivom.